U glavnom centru za brojenje u Sarajevskoj dvorani Zetra u 15.30 počelo je otvaranje vreće i kontrolno ponovno brojanje glasačkih listića za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske sa svih 2239 redovnih glasačkih mesta u Srpskoj. Radit će se u tri smene. CIK BiH saopštio da će medijima omogućiti direktan prenos, ali su RTRS i neki drugi mediji odustali od direktnog prenosa. Akreditovani posmatrači političkih stranaka, kandidati koji se pojavljuju na glasačkim listiću, kao i akreditovani posmatrači za praćenje glavnog centra za brojanje, mogu biti prisutni tokom brojanja. Pred početak brojanja novinarima su se obratili predstavnici CIK-a. Pošto je bilo različita interpretacija u javnom prostoru, čak i u nekim javnim RTV servisima, problematizira se ova naredba uzduž i poprijeko, što bi se reklo, da razjasnimo jednu situaciju. Dakle, mi smo imali pravnu situaciju do 3. augusta koja Centralnoj izbornoj komisiji nije davala ova ovlaštenja koja sad imamo. Od 3. augusta je izmijenjen izborni zakon Bosne i Hercegovine koji je donešen nametnut od strane visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i tim izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine je proširen član 6.7 izbornog zakona koji je propisao da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine kada odlučuje po službenoj dužnosti ima ovlaštenja da naredi Centru za brojanje poduzimanja određenih radnji u cilju ispravnog utvrđivanja rezultata izbora. Dakle, to je novina u odnosu na sve ove tlapnje i bez neutemeljene kritike, komentare i tako dalje, da mi nešto smo uradili nezakonito, jer je kao tobože članom 5.30 izbornog zakona predviđeno da je ovo preuranje radnja nezakonita, jer tek kad utvrdimo rezultate, tad se otvara proces podnošenja zahtjeva i mogućnost otvaranja vreća. Vidite, dakle, treba čitati zakon, treba pratiti odluke Centralne izborne komisije koje su apsolutno u skladu sa zakonom. Radimo u tri smjene. Za sada smo dobro kadrovski popunjeni. Imamo neke naše vremenske planove oko rokova. Međutim, detaljno se možemo očitovati tek kad krenemo s ovom aktivnošću, kad vidimo što se nalazi u vrećama, kad nakon toga otvorimo određenu dinamiku. I bilo je najlakše i najdosnovnije da krenemo s ovim velikim izbornim jedinicama Bijeljina i Banja Luka. To krećemo danas i skladište je dobilo nalog da odmah priprema doboj da ne bi čekali, da ne bi razvlačilo u trakavicu koja traje nekoliko dana. U izvještaju glavnog centra ćemo tačno znati šta je u posjedu skladišta Centralne izborne komisije, šta je u vrećama, da li su neoznačeni, neiskorišteni glasački listići greškom stavljeni u druge vreće, ali to ćemo znati tek glavni centar kad postupi po naredbi Centralne izborne komisije BiH. Ono što imamo u javnosti, to su obrasci u koji se unose zaprimljeni primopredaje kad je se vršila, vodi se računa šta je primljeno, a šta ne. I u tim obrascima nedostaju određeni izborni materijal. Da li ih uopšte ima u drugim vrećama, kao što sam rekla, bit će u konačnom izvještaju glavnog centra za brojanje.